Savetodavac za voćarstvo i vinogradarstvo Igor Andrejić napominje da je kod rezidbe voća najbitnije obratiti pažnju na same pupoljke, kako su diferencirani i imali ih dovojno onih koji su spremni da ponesu rod naredne godine. Na osnovu toga voćari se opredeljuju za intenzivniju ili manje intenzivnu metodu rezidbe. Treba obratiti pažnju na kakvim pupoljke pod kakvim uslima se vrši rezidba, to je kakve su temperature u momentu rezidbe. Rezidbu treba izvoditi kada nemamo pre svega snega na svojim na svojim ovaj biljkama, na svojim voćnim vrstama e, i kada nisu temperature previše niske, kada nisu u nekom većem minusu. S jedne strane to pogoduje samo i biljci koje se reže, a s druge strane i, i rezaču koji vrši rezivanje, znači mnogo je nezgodan posao kada se po ceo dan stoji na nekom većem minusu u, u samoj parceli. Ovo je vreme kada glodari mogu da oštete koru mladih voćaka usled nedostatka hrane, pa je neophodno da voće bude zaštićeno. Mehanička zaštita se vrši pre svega mrežicama, to je neki standard u našim zasadima, malte ne svaki zasad koji sam u zadnje vreme video mlada je podignut, Proizvođači već to znaju i stavljaju kako oni zovu mrežice ili kako se još u kaže kragne od mreže koje vrlo dobro štite od lodera. Rezitbu voće i vinove loze treba obaviti tokom zime u vreme kada biljke povuku svoje sokove ka korenu i stablu. Moment od opadanja lišća u novembru pa sve do kraja februara je optimalan rok za orezivanje, poručuje savjetodavac Poljoprivredne službe u Jagodini.